15 zainteresovanih lica sa područja Bijeljine prezentovalo je svoje biznis ideje i planove u okviru projekta zapošljavanja mladih JEP inkubator poslovnih ideja koji se realizuju s podršku vlade Švajcarske. 10 najbolje rangiranih imaće na raspolaganju bespovratna finansijska sredstva u iznosu do 5000 maraka koje mogu koristiti za pokretanje poslovanja. Prethodno je održana jednomjesečna preduzetnička obuka. Danas ćemo imati priliku, dakle čujemo 15 učesnika, od njih 15, 10 najbolje rangirani će biti odabrano za korištenje bespovratne finansijske podrške i moram istaći da je ovih 10 u stvari na inicijativu Gradske uprave Bijeljina koji su na fond do kojeg imala investicijska fundacija Impact od 5 grantova omogućili dodatnih 5, tako da danas 10 učesnika ima priliku aplicirati za bespovratnu finansijsku podršku. Nakon današnjeg dana i ocjene, dakle koja se sastoje od ocjene trenera, ocjene poslovnih planova i poslovnih ideja i ocjene prezentacije, tih 10 najboljih će pored finansijske podrške imati priliku koristiti stručnu i mentorsku podršku u skladu sa njihovim procijenjenim potrebama. Grad Bijeljina i investicijska fondacija Impact već su ostvarili dobru saradnju na realizaciji ovih projekata. Značajno je reći da je grad Bijeljina preko projekata kroz Odsjek za lokalni ekonomski razvoj i evropske integracije u posljednje 2 godine uspio da podrži 28 novih preduzetnika sa ukupnom sumom bespovratnih sredstava 176.000 konvertibilnih maraka. Investicijska fondacija Impact iz Sarajeva i projekat zapošljavanja mladih JEP je tokom 2018. i 2019. godine u saradnji sa 32 lokalne zajednice u BiH realizovao JEP inkubator poslovnih ideja u kojem je podržano osnivanje 120 novih poslovnih poduhvata širom Bosne i Hercegovine s ciljem podrške razvoju preduzetništva i očuvanju radnih mjesta u malim preduzećima.